Mirjana Pranjić i Jusufović svake godine sa svojim sinom dolazi na prvomajsko druženje koje organizuje Tuzlanska gradska uprava. Mirjanin sin je dijete sa višestrukim smetnjama u razvoju. Socijalizacija na ovaj način mu je od velikog značaja, kaže Mirjana. Koristim ovu priliku da se zahvalim Jasminu Imamoviću, načelniku Tuzle, na ovom finom gestu koji svake godine obilježi ovaj prvomajski praznik djece. Ovo druženje već je postalo tradicija. Prethodne dvije godine zbog pandemije koronavirusa nije moglo biti realizovano. Ova godina je prilika za nadoknadu, ističe gradonačelnik Jasmin Imamović. Želim da damo pomoću vas, novinara, poruku svim građanima da sa više pažnje i ljubavi se odnose prema djeci koja su ometena u razvoju i prema djeci koja nemaju roditeljsko staranje. Sa više ljubavi i pažnje i sa više empatije prema njihovim roditeljima. Da budemo istrajniji na inkluziji djece ometene u razvoju. Da budemo u tome jedinstveni, da ih ojačamo. Zaista nam je nedostajalo ove dvije godine kad je bila korona. Djeca su se radovala, bez obzira što je Ramazan, imamo djece koja posti, ali su došli na ovo druženje koje im je nedostajalo i da ispoštuju. Tradicija, socijalizacija, muzika, osmijesi i lijepe reči. U ovakvoj smo atmosferi ostavili mališane, njihove roditelje i druge posjetioce danas na Panonskim jezerima.